Komisija za financije i budžet predstavničkog doma parlamenta BiH nije danas podržala izvještaje o radu Savjeta ministara BiH. Neće ga na sutrašnjoj sjednici doma podržati ni SNSD, ali hoće zahtjev za njegovu smjenu, izjavio je predsjedavajući kluba Staša Košarac. Ovaj saziv Savjeta ministara donio je niz odluka štetnih po interese Republike Srpske, kaže Košarac, primjera je na pretek, objava rezultata popisa, izmjene krivičnog zakona, prenos nadležnosti civilne zaštite Srpske. Sve to, kaže, govori o podaničkom odnosu srpskih ministara, kojima je političko Sarajevo važnije od stavova institucija u Banja Luci. Danas Savjet ministara ima podršku samo, rekao bih, dvije političke partije. SDS-a, odnosno kluba poslanika SDS-a, i stranke demokratske akcije. Danas jedinu podršku politici Bakir Izetbegović daje SDS. Košarac navodi da je ministar bezbjednosti u savjetu ministara Dragan Mektić, vrijeđajući Nedeljka Mitrovića, uvrijedio sve koji su u ratu izgubili najmilije. Tvrdi da Mektić predsjednika Republike Srpske napada po instrukcijama stranih nalogodavaca i koalicionih partnera iz federacije. Mektića javno pita. Da li je SIPA ikada istražila činjenicu da je savjetnik zamjenika predsjedavajućeg predstavničkog doma parlamenta BiH Mladena Bosića ilegalno iz Bosne i Hercegovine iznio 50.000 evra u Srbiju kako bi potplatio jedno lice iz kriminalnog miljea da napada institucije Republike Srpske. Da li je to lice koje neka druga lica koja se pominju na snimcima poznatim javnosti i kada saslušani u vezi sa porijeklom tog novca i njegovim ilegalnim iznošenjem iz ove zemlje? Košarac smatra da je svaka nova sjednica savjeta ministara u kojem su ovakvi ministri nova opasnost za Srpsku. Poručuje i da SNSD ne želi u savjet ministara do 2018. a nakon toga će, kaže, biti kako Ustav i propisuje, pomoćni organ predsjedništvu.